Miroslav Penjevrag iz Melenaca započeo je protest, jer, kako tvrdi Elektroprivreda Srbije, ogranak u Zrenjaninu neće da mu priključi struju i pored toga što je uplatio opomenu pred utuženje. On upozorava nadležne da će sutra isjeći sebi prste ispred EPS-a u Zrenjaninu jer su njegova prava ugrožena i da se protiv njega vodi lična hajka. Kako nezvanično saznajemo iz dobro obaveštenih izvora iz EPS-a, njemu je demontiran priključak jer je bio isključen više od godinu dana, a za novo priključenje nema potrebnu dokumentaciju, a da je isti dužan po pravosnažnim tužbama oko 450.000 dinara i 160.000 dinara za nelegalno korišćenje struje koje izvršitelji ne mogu da naplate. Više o ovoj temi pogledajte u našoj informativnoj emisiji Dan u 19.22 sata. Sedmu godinu uzastopno organizuje se projekat Letnja stručna praksa, koju Tehnički fakultet Mihajlo Pupin realizuje sa ZREPOK-om i Unijom poslodavaca Srbije uz podršku grada Zrenjanina. Ove godine 20 studenata treće i četvrte godine moći će na 3 mjeseca da rade u firmama na primenjenim projektnim zadacima i da na takav način steknu neprocenjivo iskustvo i primjene znanja koje su stekli na fakultetu. Od 24. maja će moći studenti da se informišu više i prijave u prostorijama fakulteta. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija podelilo je 2700 opomena pred isključenje korisnicima koji žive u gradu u objektima individualnog stanovanja u ovom mesecu. Do sada je podeljeno 6700 opomena u prethodnim mesecima zbog duga od oko 50 miliona dinara. Počela su prva isključenja s vodovodne mreže u 9 naseljenih mesta, a korisnici u gradu u kolektivnim stanovanjima mogu da očekuju utuženja jer su predmeti predati izvršiteljima. Zgrada bivše medicinske škole u Zrenjaninu do kraja sljedeće godine izgledaće potpuno drugačije i konačno će dobiti namenu. Predviđeno je da u zgradi 2/5 prostora dobije KUD PTFI, a ostalo će biti internat za devojke koje će voditi sestre Reda Notre Dame. Radovi na sređivanju su već počeli. Na 6. regionalnom takmičenju horova dece i mladih Fedeho festivalu, koji je održan od 17. do 20. maja u Dečijem kulturnom centru u Beogradu, gradski dečiji hor Kulturnog centra Zrenjanina osvojio je specijalnu nagradu za hor sa najboljim dirigentom festivala, Senkom Milisavljević. Vreme sutra oblačno sa mogućim pljuskovima i grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura do 23 stepena.